Na današnjoj skupštini predložene su odluke o usvajanju više planova detaljne regulacije. Jedan od njih je plan detaljne regulacije groblja u Šašincima. Kao što je poznato, u većini naših naseljenih seoskih mesta ne postoje izgrađene kapele, koje su neophodan komunalni objekat po zakonu o sahranjivanju za čuvanje posmrtnih ostataka do obavljanja sahrane. Iz tog razloga je rešeno da se na teritoriji grada za sva naseljena mesta urade planovi detaljne regulacije za groblja zbog mogućnosti izgradnje kapela. U Šašincima se dogodio i jedan neobičan događaj, a to da se jedna gospođa koja je poreklom iz Šašinaca ponudila da sagradi taj komunalni objekat, odnosno kapelu, grobljansku kapelu, i iz tog razloga su i predstavnici mesne zajednice zatražili od nas pomoć, odnosno od grada, da uradimo plan detaljne regulacije koji bi definisao jedinstveni kompleks groblja, jer se sada u Šašincima nalazi staro groblje na kome više nema mesta. Jedno spontano proširenje groblja gde se danas sahranjuju posmrtni ostaci stanovnika iz Šašinaca i za izgradnju ove kapele rešenje je jedino da se uradi plan detaljne regulacije i sve zakonski završi, odnosno pribavi zemljište u javnu namenu i izgrade komunalni objekti.